Zar još uvek ne spavaš? Sada će tebe tvoja mamica da uspava. Treba mi pomoć. Šta je sad bilo? Treba da uspavamo dete. Zar već? Da. Evo me, stižem. Mama voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Mama voli bebu. Tata voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Tata voli bebu. Najviše na svetu te mama voli zato. Tata voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Tata voli bebu. Šta me gledaš? Gasi svetlo.
Točkovi autobusa idu u krug, u krug, u krug, u krug, u krug. Točkovi autobusa idu u krug, kroz ceo grad. Brisači rade bris, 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 bris. Brisači rade bris, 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 kroz ceo grad. Autobus vrata otvara i zatvara, otvara i zatvara, otvara i zatvara. Autobus vrata otvara i zatvara, kroz ceo grad. Autobus trubi pip, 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 pip. Autobus trubi pip, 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 kroz ceo grad. Putnici idu gore, dole, gore, dole, gore, dole. Putnici idu gore, dole, kroz ceo grad. Svecka novac, svec, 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 svec. Svecka novac, svec, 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 kroz ceo grad. Beba plače,